osveženje akcije. Ili Droger je tu pun uzbuđenja i iznenađenja. Akcije su svakoga dana na svakom koraku. U svim Lili Drogerijama. Iskoristite do 30% popusta na sve Rimmel proizvode. Do 29. septembra. Zašto je danas vaš srećan dan? Jer počinje velika rasprodaja. Torneo, Delimano, Top Shop i drugi omiljeni brendovi uz popuste do čak 70%. Požurite, stresni dani traju samo 4 dana. Do 24. septembra posjetite najbliži Top Shop prodavnicu ili sajt top-shop.rs. Forma ideale. Super akcija sa super popustima. Od 15. do 24. septembra iz ponude izdvajamo Ormar Brooklyn 14.990. Namesti svoj život. Forma ideale. Istina ili laž da nova sezona serije Istina i laži kreće 17.9. Istina. Da li je istina ili laž da je Zoran Pajić, inače Nikola u seriji Istina i laži, bio bolji voditelj od tebe, Đole? Laž. I poslednje pitanje za vas, da li je istina ili laž da ako se igrate sa nama od 17.9. možete postati deo ekipe serije Istina i laži? Samo istinu mi ja, istina. Više na www.playradio.rs. Check out the man, Leon Payne, Magic.